Poštovani gledatelji, odabirom najzanimljivijih emisija što smo ih u 16 godina emitirali na 3. programu Hrvatske televizije, došli smo do kraja emitiranja ovog programa. Nadamo se da ste uz 3. program tijekom njegova trajanja proveli mnogo ugodnih trenutaka. Sutra pak počinjemo emitirati naš novi program HRT+. Emitirat ćemo ga isključivo uz pomoć satelita Hotbird 6. Svi gledatelji koji su nas i dosad gledali putem satelita, HRT Plus će moći pronaći ondje gdje su dosada uz pomoć svoje satelitske opreme gledali 3. program. Oni pak koji su dosad 3. program pratili putem zemaljskih odašiljača, HRT Plus mogu pronaći na 2 načina. Prvo, izravno na satelitu Hotbird 6. Treba imati V-Access kompatibilni digitalni satelitski prijamnik i HRT karticu za dekodiranje. Svi vi gledatelji koji u Hrvatskoj plaćate RTV pristojbu, kartice možete naručiti u tvrtki Odašiljači i veze po cijeni od 165 kuna, što se plaća samo jednom. Uz pomoć iste kartice i iste opreme putem satelita možete pratiti sve programe Hrvatske televizije. I drugo, uz pomoć kabelske televizije. Ako imate sustav kabelske televizije, provjerite kod svog kabelskog operatora omogućuje li vam praćenje programa HRT+. Za sada smo distribuciju tog novog programa dogovorili s 5 operatora u Zagrebu, Splitu, Osijeku, Zadru, Rijeci i Dubrovniku. Sve ove informacije možete čuti i na govornom automatu na telefonu 01 634 3344. A ako ćete trebati dodatnu informaciju, možete je potražiti u službi gledatelja HTV-a na isti broj. Hvala vam što ste bili s nama na 3. programu Hrvatske televizije. Doviđenja na programu HRT+. Is the crew you hear, yeah. Design a rhyme, I just won't care. Back to react, enough is enough. Let me ask you a question. What time is love? What time is love? What time is love? What time is love?
left is gonna rock ya. Tail left is gonna rock ya. Tail left is gonna rock ya. KLF is gonna rock ya. Cause you have to move to the flow of the BB blaster. Bass ballistics, I'm gonna kick this hard. And you can catch it down with the crew. Talking about the moon, justified ancient liberation Zulu. Got to teach and everything you learn. No point to the fact